Romașilor. Bravo, stăm în jur. Iză, iză, ono. Hai să, hai, hai, hop! Haide, haide, haide! Hai, haide! Svi, una, pat! Dobro, dobro, pusti ga, znaš šta će on. Hajde. A šta je? Aski trudno. Da? Moravec bre. Ošto po jedini. Ošto po jedini. Posle to ošto po jedin opet. Oj, do kurca više baš. Ne, mojim se se jebu. Oj, hoće da, da nam zagre, da nam umori igrača jebu. Dule. Oj, ja, po, što se ne kontam što je dogodavanje. Što se tiče mucanja, ovo je da je tabu. Ovo je već umetički dan. Ovo, ako godine ga pobedi. Ajde! Duje, nabaci ti njemu! Oje, hoćeš ale upe? Ne, ne. Pa isto radi, bre. Nema isto, bre. Ja bi se slabo nakrabao. Hvala, hvala, hvala.